U danima nakon Mubarek mjeseca Ramazana svi muslimani svijeta razmišljaju o petom islamskom šartu hadžu. Allah Dželešanuhu je muslimane koji obave hadž nazvao gostima milostivog. Hadž je jedinstvena prilika svakom vjerniku da očisti sebe od svih ružnih dijela. Zato kod umeta vlada tolika čežnja za njim. Ko je prijatelj sebi i ko želi sebi dobro, a ima prilike i uslova, neće propustiti priliku čišćenja koju hadž pruža. I zato, braćo, pogotovo ovi koji se kolebaju, koji odlažu, koji kažu sebi, pa evo još ovo pa ću do godine. U redu, odloži do godine ako znaš da ćeš imati do godine. Šta da ćeš imati? Život, zdravlje, novac, priliku. Ko ti garantuje sutrašnji dan? Ko ti garantuje sljedeći sahat? Ko ti garantuje sljedeći mjesec, godinu? Niko. I zar ćeš takvu priliku propustiti? Onaj koji iskreno želi, sigurno je i ima mogućnosti, sigurno je, neće propustiti. I zato poslušajte Allaha Dželešanu koji kaže fesari'u ila magfirati. Požurite ka oprostu. Požurite prema oprostu. Oprost se može tražiti bilo gdje, ali je prilika hadža izuzetna i posebna prilika. Glavni muftija je na hudbi govorio i o tavafu, jednoj od rukni hadža. On je pojasnio da je tavaf 7 puta učiniti krug oko Kjabe uz određeni nijet, ali da je to suština zijareta stvoritelju. Allah Dželešanuhu je očuvao vjeru islam od svih nevolja i napada, a hadž, džuma i islamska zajednica predstavljaju osnovu islama koje treba čuvati i braniti. Pošto ne možemo svi otići iste godine, onda 3-4 miliona delegacija od 3-4 miliona ummeta ide da osveži vjeru, da osveži naše jedinstvo. Jer dok smo imali hilafe do 24. godine, onda smo imali stub i duhovni i svjetovni koji je držao to jedinstvo. Kada su nam oborili hilafet, izdali i prodali, ostali smo obezglavljeni. I onda smo ostali bez svjetovnog stuba. Ostali su nam samo ovi duhovni. Jedan od glavnih duhovnih stubova je hadž. Drugi glavni duhovni stup, duhovno edukativni stup je džuma. I da nije hadža i džume, islam bi se iskrivio. Potpuno bi se deformisao, niko nikog ne bi poznavao. Tako bi to vremenom svak svoj neki islam, svak neku svoju vrstu, verziju vjere percipirao da bi se to deformisao. I treći stup opstanka islama koji predstavlja duhovnog nasljednika hilafeta je islamska zajednica. U drugom dijelu hutbe glavni muftija govorio je o jedinstvu koje umetu treba da vlada. Također je govorio je o trenutnom stanju u bratskim islamskim zemljama Egiptu i Siriji. Zato mi muslimani danas i mi ovdje u Sandžaku, na Balkanu i širom svijeta pričamo o jedinstvu među muslimanima. Mnogo pričamo, kažemo nedostaje nam, ali jedinstva ne može biti bez jedinstvenih vrijednosti. Samo oni koji vjeruju u jedinstvene vrijednosti islama i baštine jedinstvene vrline morala, iskrenost, poštenje, iskrenost prema stvoritelju, iskrenost prema sebi, prema porodici, prema prijatelju, prema zajednici, samo oni mogu biti nosioci jedinstva. Svi oni koji pričaju o jedinstvu, a imaju svoje programe lične, privatne, grupaške, sektaške, kakve god, vjerujte da oni nisu prijatelji jedinstva. I oni samo koriste tu priču o jedinstvu. Zato mi moramo imati čist odnos prema ovim vrijednostima kako bismo mogli graditi nas same, naše porodice, a onda našu zajednicu. Vidite u kakvom se stanju nalazi ummet. Kako je postala jeftina krv muslimana. Tamo se razmatra, hoće intervenisati u Siriji, neće intervenisati u Siriji. Samo jedan dan dok se ne intervenira, tamo pogine nekoliko hiljada ljudi, djece, sprženo otrovima, ubijeno masovno, bez ikakvog reda, bez ikakvog morala, bez ičega.
A to se samo dešava muslimanima. Samo krv muslimana je postala toliko jeftina. Svaki musliman može pomoći i sebi, ali i drugim muslimanima ako doživi hilafet i jedinstvo najpre u sebi, poruka je glavnog muftija Islamske zajednice u Srbiji.